Centar za humanitarni rad Hajrat Petnica donirao je pomoć za nevladinu organizaciju Udruženja lica sa invaliditetom 9 paketa osnovnih životnih namirnica i invalidskih kolica za potrebe članova ovog udruženja. Pomoć je u ime Hajrata uručio Almir Muratović, koji je naglasio da je filantropija i humanost životni poziv. Centar za humanitarni rad Hajrat je u Južnom Sandžaku uručio humanitarnu pomoć Udruženju lica sa invaliditetom u opštini Petnica. Pomoć je bilo u vidu osnovnih životnih namirnica, jedna invalidska kolica koja je Udruženje osoba sa invaliditetom predočilo nama da su im potrebna ta invalidska kolica, i tom priliku smo i njih donirali. I u buduće ćemo tom udruženju izlaziti u susret, ne samo tom udruženju nego i ostalim građanima u Sandžaku uopšteno, bez obzira naravno i na veru i naciju, i posebno na političku opredjeljenost, pošto svedoci smo da dosta neki politički subjekti upotrebljavaju neke svoje akcije i ucjenama ili sa bilo čime koji izađu u susret građanima kojima je potrebna pomoć. A evo i danas smo upravo sa osobama sa invaliditetom, izašli smo im u susret, pomogli smo i da dođu do rožaja, da bi imali druženje sa istim takvim udruženjem u opštini Ružaja. Nadam se da ćemo u budućem periodu još malo finansijski, kako da kažem, jači, da bi to proširili, da bi širili na veći broj porodica jednomesečno, da ne bismo neke porodice slučajno izostavili pomoć. Člane vladine organizacije lica sa invaliditetom Petnica Feho Korać zahvalio se Centru za humanitarni rad Hajrat prije svega na donaciji, a također i na spremnosti ove institucije da uvijek pomaže osobe sa invaliditetom u našoj opštini. 9 paketa će dodijeliti najugroženijim članovima ovog udruženja, kažu iz ove nevladine organizacije.